Moje ime je Igor Salomon, znači profesionalni košarkaš već 17-18 godina. Ukratko, moja karijera je počela kao vrlo mlad, kao učenik osnovne škole sa Doči, zatim sa srednjom školom, počevši u seniorima Kvarnera. Nakon toga moja karijera se razvila malo više, proputovao sam veći dio Europe, Slovačke, Češke, do zadnjih par godina Njemačke i eto, pred možda i zalazak karijere odlučio se vratiti u Rijeku i pisati Visoku poslovnu školu Par. Pisao sam Visoku poslovnu školu Par isključivo zbog toga što daje mogućnost dualnog studiranja, što znači da posvećuje veliku pažnju nama sportašima, ali i ostalim ljudima koji nisu ovdje isključivo zbog studiranja, pogotovo bazira se na mladim poduzetnicima, znači daje im neku mogućnost da kupuju sva ta znanja kroz studij, kroz stručnu praksu i to je manje više od toga.